24. marta, na dan kada je pre 24 godine počeo vazdušni napad NATO snaga na Saveznu Republiku Jugoslaviju, u organizaciji Subnora Petrovac na Mlavi položeni su venci i odata je pošta poginulima tokom bombardovanja. Na području Kosova i Metohije tokom bombardovanja iz Braničevskog okruga poginulo je 15 osoba, a najviše iz opštine Petrovac na Mlavi. Danas je da položimo vence poginulima 99. žrtvima. Ukupno poginulo iz Braničevskog okruga za vreme bombardovanja je 15 ljudi. Od toga su jedan general iz Crnića Veličković, Petruševski iz Požarevca, tri policajca, ostalo su vojnici. Od ukupnog broja žrtava sa celog Braničevskog okruga 7 je iz Petrovca. U znak sećanja na žrtve bombardovanja, na spomen česmu u krugu Petrovačke bolnice, vence su položile delegacije Saveza udruženja boraca Narodno-oslobodilačkih ratova Srbije, odbor Petrovac na Mlavi, opštine Petrovac na Mlavi, borci sa Košara, Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije i udruženja potomaka ratnika od 1912. do 1918. Potom je minutom ćutanja odata pošta poginulima.